obitelji Kvesić, dragi prijatelji, ja ću vas pozdraviti onako kako nas je vani na trgu pozdravio anđelo, hvaljen Isus i Marija. Naravno da smo mi večeras ovdje svi prije svega Bogu zahvalni za život ovakve jedne obitelji, ovakvih sinova i našega Ivana i sigurno naša župa Kočerin. Ne treba biti ono oholo ponosna, ali može biti Bogu zahvalna da upravo iz naše župe dolazi svjetski prvak, da dolazi iz jednog malog zaselka Pripolja u Gornjim Mamićima i usto isto tako dio naravno medalje pripada i Ivankovića docu, dakle majka Dijana. Vidjeli smo dok je Ivan govorio na trgu, pazite, nije to tako lako, svi vi znate koji ste nastupali, njegov govor je zapravo obris njegovog skromnog srca, ali velike hrabrosti, ali i znanja. Dakle, Ivan je jedan mladić koji je uistinu izniman bio učenik i dalje kasnije dobar student, voli knjigu, voli čitati, i to se osjeti i u ovim izjavama koje je malo prije spomenuo gospodina Letelić. Nije to došlo samo preko noći. Zato, dragi Ivane, zbilja, evo, radujemo se s tobom i cijela župa i mi smo na misama i čestitali i pozvali ljude da dođu danas ovdje, jer koliko god ste vi uspješni, ovo i mi osjećamo dio našeg uspjeha, ne u smislu da smo vas pomagali, nego smo bili s vama u mislima i radosni da možemo imati takve ljude u svojoj zajednici. Ovdje moram reći da je još jedna važna bitka bila presudna. Jednu bitku veliku je njihova majka Dijana dobila i mislim da je to bio najteži ring koji je ova obitelj ostvarila i zato Dijana uspodila. Drago nam je da je našla i vjere i hrabrosti zajedno sa svojim mužem Stipom, sa svojom obitelji, svojom djecom od malog Viktora pa dalje, zbilja i drugima biti nada onda kada je bilo najteže, kada je trebalo u Zagrebu dok dečki treniraju otići mami u bolnicu. Bio sam svjedok toga i mislim da ovaj najveći dio medalje može biti adresiran i u tom pravcu. Zato, dragi sinovi, draga djeco, budite na to ponosni, nemojte to nikada zaboraviti. Ja dugo poznajem gospodina Vučića ovako izdaleka. Naime, dok sam bio u Međugorju, dolazio sam na termine nogometa i tenisa i košarke u dvoranu u Čitluku. I dolje je taj karate klub djelovao, oni su bili jako disciplinirani i organizirani. I nije slučajno da je ovdje gospodin Vučić, rekao bih danas je vrlo važno imati dobra trenera, ali isto tako naravno imati dobre sportaše. Zato, gospodine Vučić, hvala vam jer to što ste sad uspjeli, ja sam na neki način prepoznavao ozbiljnosti vašeg rada još prije nekih 15. godina. Ustrajte. I eto, dok se ovdje radujemo s ovom obitelji i zbilja s ponosom čestitamo, istaći ono što je rekla njihova baba. Kaže meni baba, Bože lipote, ali ja molim i dalje da jedan od ove trojice sinova ode u fratre. Tako je rekla, evo je. Eto ga. Mi ćemo se sad ovdje pomoliti da imate ugodno, lijepo druženje, da širimo ovo naše zajedništvo. Pazite, nemojmo biti sebični. Premalo je reći da je ovo uspjeh samo ovog grada, ove župe, ove Hercegovine. Ovo je planetarno svjetski uspjeh. Ako ga budemo tako gledali, s time ćemo dati najveći doprinos
onome što možemo vrednovati kao nešto vrijedno i važno što mi ostvarujemo. Ne treba ovo zaboravljati, ne treba čak pred dečke stavljati nove izazove, vi ste već dovoljno postigli. A ostalo što bude, samo je dodatni kao džoker. Zato nek vas Bog čuva u zdravlju, a u sportu što bude, vi ćete dati sve od sebe, to je sasvim dovoljno. Zato evo i tebi Anđelo, i tebi Ivane, naši blagoslovi čestitke, a sad se pomolimo za blagoslov našeg jela, društva i ove uistinu predivne, Bogu ugodne večeri.